Poštovane ekscelencije, uvažena austrijska ambasadorica dr. Hartmann, poštovani gosti, domaćini, organizatori osnivačke skupštine udruženja Bosanski kulturni centar u Prijedoru. Pripala mi je izuzetna čast i zadovoljstvo da vam se obratim kao predsjednik skupštine grada Prijedora i čast mi je da mogu prenijeti srdačne pozdrave delegatima i učesnicima osnivačke skupštine udruženja. Sa samom željom da rad skupštine bude uspješan i da udruženje da svoj doprinos u lokalne zajednice na polju kulture, zbog čega se i osniva. Grad Prijedor je tradicionalan predvodnik niza kulturnih događaja i manifestacija koji se odvijaju tokom čitave godine na području grada. Od smotre folklora i horova, koncerata, izložbi, predavanja, predstava, edukacija i sličnih kulturnih sadržaja. Prijedor je, usuđujem se reći, centar kulture po svojim mnogim segmentima njegovanja tradicije i narodnih običaja na ovom području. Imamo na području grada registriranih 11 kulturno-umjetničkih udruženja i držimo jedno od prvih mjesta na nivou cijele Bosne i Hercegovine po tom segmentu kulture. Mi u gradu Prijedoru kroz budžet i sistemske aktivnosti podržavamo organizacije, javne ustanove i pojedince koji znače promotivi grada, njegovanje kulture, tradicije i stvaraju širu osnovu svakog društvenog i privrednog razvoja grada i regije. Večeras smo svjedoci osnivanja novog udruženja pod nazivom Bosanski kulturni centar u Prijedoru. Poštovani učesnici osnivačke skupštine, prema najavama organizatora, ovo udruženje obavlja aktivnosti u skladu sa Ustavom i zakonom na očuvanju, promociji i napređenju kulture i umjetnosti svih naroda i narodnosti u Bosni i Hercegovini, uključujući kulturu stranaca koji žive u našoj zemlji.